Poštovani gledalci, počinje još jedno izdanje informativne emisije Infoblok na kanalu regionalne televizije Istok. Na početku izdvajamo najvažnije vesti. Zvaničnici grada Zaječara posetili su sela Dubočane, Malu Jasikovu i Halovo, u kojima su prethodnih meseci uz podršku grada rešeni neki od problema meštana. U opštini Boljevac aktuelni su javni radovi na unapređenju izgleda i funkcionalnosti zajednice. Trgovinske radnje, ugostiteljski objekti i zanatlije u Zaječaru imaće novo radno vreme, a odluka o tome biće doneta na prvoj narednoj sednici Gradske skupštine. U sredu u istočnoj Srbiji magla, duvaće slab zapadni vetar, minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna 17 stepeni. Zvaničnici grada Zaječara posetili su sela Dubočane, Malu Jasikovu i Halovo, u kojima su prethodnih meseci uz podršku grada rešeni neki od problema meštana. Među njima su atarski putevi, seoska ambulanta, rekonstrukcija doma kulture, ali i početak radova na izgradnji seoske crkve. Gradska vlast grada Zaječara u protekloj godini uložila je dosta napora i sredstava kako bi unapredila život stanovnika u seoskim mesnim zajednicama i približili uslove života u selu uslovima u gradu. Potrebe meštana su brojne i različite, ali upravo one predstavljaju smernicu rada gradskoj upravi, ističe Suzana Stamenković, pomoćnik gradonačelnika Zaječara. Osluškujemo potrebe meštana zaječarskih sela i nastojimo da im obezbedimo što bolje uslove za život. Dakle, ono što je njima potrebno, grad se trudi da finansira. Tako da videli ste i prethodnih dana šta smo radili sve u prethodnom periodu. U svakom selu je nešto drugo za što su se meštani izjasnili da je njihov prioritet. Sada smo u Dubočanu, veliko je selo, ima oko 600 meštana i za njih je veoma važno da imaju ambulantu. Lekar dolazi jednom nedeljno, ali uslovi u ambulanti nisu bili odgovarajući. Zbog toga je grad obezbedio novac da se ambulanta renovira, urađeni su zanatski radovi, sređen je mokri čvor, tako da svi oni koji dolaze kod lekara da mogu da se leče u pristojnim uslovima. Osim toga, radove izvode sami meštani koje predvodi predsednik Saveta mesne zajednice, što je za svaku pohvalu. Do kraja godine biće uređene i prostorije za mlade u Domu kulture. Dakle, cilj je i da uslovi života u zaječarskim selima budu bar na približnom nivou kakve uslove života imaju građani Zaječara. Gradska uprava grada Zaječara uz pomoć Ministarstva poljoprivrede realizuje projekat sanacija i revitalizacija atarskih puteva na teritoriji grada Zaječara, kojim je u ovoj godini obuhvaćeno 16 mesnih zajednica. Obzirom da su kvalitetni atarski putevi veoma značajni u svakodnevnom funkcionisanju meštana i obavljanju poljoprivrednih radova, nadležni planiraju da i naredne godine konkurišu za dodatna sredstva kako bi radovima obuhvatili što veći broj sela. Trenutno se radovi izvode u Dubočanu. Već dve godine radimo na jednoj deonici, veoma dugačkoj deonici od nekih 3-4 km i svaki put uspevamo da je za nekoliko stotina metara produžimo. U ovom trenutku smo uradili jedno 600 metara, zadnjih 600 metara tog atarskog puta, gde smo produbili kanale pored puta za odvod atmosferskih voda i u toku su radovi na posipanju, to jest postavljanju kamene drobine i valjanju i utabanju te iste drobine na tim putevima. Sa druge strane, meštani su iskazali potrebu za izgradnjom verskih objekata, te je u selu Mala Jasikova postavljen temelj za izgradnju crkve. Ove godine se je počelo sa izgradnjom crkve ovde u Maloj Jasikovi, znači evo, kao što vidimo, već je temelj izgrađen i u dogledno vreme će se nastaviti sa izgradnjom ove crkve. Ono što je bitno da se kaže jeste da je gradska uprava u saradnji sa Timočkom eparhijom ušla u projekte izgradnje crkvi u više sela na teritoriji grada Zaječara, pre svega tamo gde do sada ljudi i meštani tih sela nisu imali svoje crkve. U ovom selu izvode se i radovi na rekonstrukciji Doma kulture. Ove godine uređene su dve prostorije za potrebe seoskih manifestacija i dečijeg folklora, a naredne građevinske sezone biće izvedeni i preostali planirani radovi na objektu.
Meštani mesnih zajednica ovih sela su zadovoljni urađenim i zahvalni rukovodstvu grada Zaječara, koje je prepoznalo značaj izvođenja radova na koje se čekalo 10 pa i 20 godina. Meštani su zadovoljni, jer do sada se skoro ništa nije radilo u selu, pogotovo u ambulanti se ništa nije ulagao zadnjih 10 godina. 20 godina se mi spremamo da to uradimo, mi smo to sad uradili skoro za godinu dana. Zahvaljujući sa lokalnom samoupravom. Nakon posete selima Dubočane i Mala Jasikova, zvaničnici grada Zaječara posetili su i radove koji su izvedeni u Halovu i ovom prilikom poručili da će i u buduće biti tu da oslušnu potrebe stanovnika i izađu u susret rešavanju problema građana na teritoriji grada Zaječara. U opštini Boljevac aktuelni su javni radovi na unapređenju izgleda i funkcionalnosti zajednice. Na poslovima je angažovan veliki broj kako mlađih, tako i starijih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Početkom godine u opštini Boljevac usvojen je lokalni akcioni plan. Jedna od predviđenih mera obuhvata javne radove u kojima izvođenje velikog broja sufinansira opština Boljevac. Kako su radovi podeljeni u dve grupe, u prvoj su angažovana lica sa Nacionalne službe za zapošljavanje. Prva grupa javnih radova su oni koji finansira Nacionalna služba za zapošljavanje i tu oni se realizuju kroz dva projekta. Prvi projekat je sređivanje deponije Oblo. Na tom projektu je angažovano pet lica i drugi projekat je sređivanje divljih deponija gdje je angažovano 15 lica. Ukupno znači 20 lica nekvalifikovana radna snaga. Druga grupa javnih radova su javni radovi koji se sufinansiraju od strane opštine, odnosno 1.030.000 dinara izdvojila opština, 1.000.000 dinara izdvojila nacionalna služba i također dve grupe javnih radova se realizuju. Jedna grupa su sređivanje gradskog i seoskih grobalja, gotovo u svim mesnim zajednicama, u svim selima gdje seoska groblja postoje. Tu je angažovano 19 lica, od toga 9 lica nekvalifikovana radna snaga, 10 sa trećim i četvrtim stepenom stručne spreme. I druga grupa javnih radova su sređivanje javnih površina u gradu, sređivanje gradskih parkova, ulica, ovih pre svega glavnih ulica, ulice Dragiše Petrovića, Kneza Miloša, Zaječarske i glavnih i sporednih ulica, znači sređivanje javnih površina u gradu. I na tom projektu učestvuje 10 lica sa trećim i četvrtim stepenom stručne spreme. Pomenute poslove izvodi 49 osoba koje pripadaju kategoriji koje teže dolazi do posla. Reči su Gavrilovića koji još kaže. Sva lica su, nalaze se na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Ili su mlađi od 30 godina, ili su stariji od 50 godina, ili su dugoročno nezapošljeni, ili su i jedan i drugi roditelj nezapošljeni, znači teže zapošljive kategorije. Planirano je da pomenuti javni radovi u opštini Boljevac traju od 2 do 3 mjeseca u zavisnosti od projekta kojim su obuhvaćeni ili mu pripadaju. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija uplatilo je 23 miliona dinara za izgradnju pristaništa u Kladovu. Kako se planira, taj posao bit će završen do početka nove turističke sezone. Tokom leta kroz Srbiju prođe više od 600 brodova na kojima plove putnici iz gotovo celog sveta. Po svemu sudeći, motori plovila utihnuće na dokovima Kladovskog pristaništa veoma brzo. Biće to novi sadržaj u turističkoj ponudi Kladovskog kraja. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Srbije Kori Udovički izjavila je da će u 2016. godini biti smanjena izdavanje za republičkog budžeta za jedinice lokalne samouprave. Ona je na skupu o unapređenju upravljanja javnim financijama rekla da novca nema. Kori Udovički, ministarka državne uprave i lokalne samouprave, na skupu unapređenje upravljanja javnim financijama na lokalnom nivou navela je da će 2016. godina biti godina rešavanja finansijskog položaja lokalnih samouprava, a da se u njenom prvom kvartalu očekuje donošenje zakona o finansiranju jedinica lokalne samouprave. Ona je objasnila da pravi problem nije u tome koliko ima novca, već kako lokalne samouprave uređuju njegovo trošenje, kako uređuju nadležnosti lokalne samouprave kao i odgovornost i monitoring kako se sprovode propisi. Mislim da se
lokalne samouprave nalaze u vrlo teškom položaju, ne zbog toga što je malo sredstava. Mislim da je vrlo zanimljivo i iznenađujuće za mnoge kada saznaju da na kraju svake godine u Srbiji u ukupnom lokalne samouprave imaju budžetski suficit. I zbog toga na Međunarodni monetarni fond i posmatrači razni često kažu treba, znači, sredstva smanjiti, ne mogu da stignu da potroše, nemaju kapaciteta, ne znaju šta da rade sa tim novcem. Ona je rekla da se sistem mora postaviti tako da lokalne samouprave znaju šta koliko košta, jer ako se cene postave realno, to počinje da stvara realniji okvir za budžet. Moramo da postavimo sistem tako da lokalne samouprave prvo znaju šta tačno koliko košta. Tu imamo veliki problem za početak rad i usluge koje pružaju i ustanove, ali pre svega komunalna preduzeća, odnosno lokalna javna preduzeća, ne samo nužno komunalna, naplaćuju za svoje usluge po svakojakim cenama. Ukoliko se te cene postave realno i znamo šta stvarno koštaju, to počinje da stvara jedan realniji okvir za budžet. Ako ne želimo da građani plaćaju punu cenu, možemo da uvedemo realne subvencije, ali dajte da znamo šta koliko košta, to je prvo. Drugo, odgovornost. Ko je odgovoran za koju odluku? Od koga zavisi da li će naše škole da daju stvarno dobar kvalitet obrazovanja ili ne? Ili od koga zavisi njihovo finansijsko poslovanje. Malo plaća opština, malo plaća republika, malo sve zavisi da li nekog nešto namolimo. Znači, u pitanju je preodređivanje i jasno određivanje pune nadležnosti, a samim tim pune odgovornosti, a zatim pozivanje na odgovornost za rezultate. Tu onda dolazi kapacitet za realno budžetiranje. I na kraju moraju da postoje jasne konsekvence za neodgovorno ponašanje. Udovički je navela da će u narednih nekoliko sedmica početi javna rasprava o zakonu o finansiranju jedinice lokalne samouprave. Ona je rekla i da taj zakon neće rešiti sve probleme i da je on samo deo jedne šire slike. To je izuzetno važan zakon. Očekujemo njegovo donošenje u toku prvog kvartala 2016. godine. Ambasador Švedske u Srbiji, Krister Asp, naveo je da ta zemlja, prepoznavši značaj reformi u ovoj oblasti, obezbedila 12 miliona evra za realizaciju projekta u Srbiji. Švedska od pre dve godine finansijski podržava realizaciju ovog programa koji smatramo značajnim i sa stanovišta otvaranja poglavlja 32 u okviru pregovora sa Evropskom unijom koje se tiče finansijske kontrole. Konferenciju Unapređenje upravljanja javnim financijama na lokalnom nivou organizovala je Stalna konferencija gradova i opština u saradnji sa Državnom revizorskom institucijom i uz podršku Švedske i programa Ujedinjenih nacija za razvoj. Visoki komesar Ujedinjenih nacija za izbeglice, Antoni Gutešer, osudio je sve terorističke napade koji se dešavaju širom sveta, ali istakao da migrante ne treba poistovećivati sa teroristima. On je ukazao da dnevno kroz Preševo prelazi 5.000 do 7.000 žene i dece koji beže pred nasiljem, te da nije fer da se izbeglice krive za dešavanja. Guterres je izrazio zahvalnost vladi i narodu Srbije, ističući da se naša zemlja suočila sa izbegličkom krizom na pravi način, pokazala saosećajnost, solidarnost i mudrost. Premijer Srbije Aleksandar Vučić ponovio je prilikom posete Preševu da Srbija neće podizati ograde i bodljikave žice na svojim granicama i da će sprovoditi kontradiverzione preglede kako bi se obezbedila bezbednost svih građana Srbije. Vučić je izjavio da građani Srbije ne moraju da brinu zbog terorističkih napada, jer će država učiniti sve kako bi se osjećali sigurno i bezbedno i najavio za subotu zajedničku vežbu srpskih oružanih snaga. Trgovinske radnje, ugostiteljski objekti i zanatlije u Zaječaru imaće novo radno vreme, a odluka o tome biće doneta na prvoj narednoj sednici Gradske skupštine.
U razgovorima sa malim privrednicima, trgovcima i ugostiteljima imao sam prilike da čujem njihove primedbe i zahteve. Imajući u vidu da u velikom broju zapošljavaju sugrađane i obezbeđuju im radna mesta sa svim pripadajućim pravima iz radnog odnosa, predložit ću da se donese nova odluka o rasporedu radnog vremena za obavljanje trgovinske, ugostiteljske i zanatske delatnosti, rekao je predsjednik Skupštine grada Zaječara Saša Mirković. Na taj način stimulisat ćemo male privrednike da uposle dodatni broj novih radnika i smanjimo broj nezaposlenih, rekao je Mirković. Prilikom odlučivanja o unošenju pojedinih hranjivih materija u zemljište, potrebno je uključiti više faktora: stanje parcele, očekivani prinos, ekonomski efekat, vremenske uslove i tip zemljišta. Uobičajena praksa poljoprivrednih proizvođača kod nas je da u procesu proizvodnje ne primenjuju mineralna hraniva, a ukoliko ih primenjuju, to u većini slučaja čine na pogrešan način. Primjena osnovnih MPK mineralnih hraniva od ogromnog je značaja ukoliko želimo da na obradivim površinama u narednoj proizvodnoj godini ostvarimo vrhunske rezultate u procesu proizvodnje jarih biljnih vrsta. Naime, primjenom osnovnih mineralnih hraniva azota, fosfora i kalijuma obezbeđujemo tri najvažnija hranljiva elementa za gajene biljke. O tome kada treba izvršiti primjenu osnovnih MPK mineralnih hraniva govori dr. Duško Marinković. Treba izvršiti pre osnovne obrade zemljišta. Vrlo je bitno da upravo u tom trenutku izvršimo i njihovu primjenu, jer se fosfor i kalijum kao hranljivi elementi izuzetno sporo kreću u našim zemljištima. Svega nekih 5 do maksimalno 10 cm na godišnjem nivou. Ukoliko se MPK hraniva primene u proleće, poljoprivredni proizvođači mogu očekivati problem koji se tiče pristupačnosti ova dva hranljiva elementa od strane gajenih biljaka, pošto neće biti na adekvatnoj dubini. Koren ratarskih biljnih vrsta vrlo brzo će proći kroz taj neki sloj od 10 do 15 cm na koje mi možemo maksimalno u proleće uneti fosfor i kalijum, i samim tim mi nećemo imati puni efekat osnovnog đubrenja. Upravo je zato bitno da sve jare ratarske useve podjubrimo sada, pre osnovne obrade zemljišta. Kako se kod nas najveći procenat ratarske proizvodnje odvija u uslovima suvog ratarenja, dakle bez navodnjavanja, struka savjetuje da se u takvim uslovima određena količina azota primeni u jesen pre osnovne obrade zemljišta. Tehnička škola Zaječar i AP Robotics pozivaju sve zainteresovane da u četvrtak 19. novembra u 18 časova prisustvuju u uzbudljivoj priči o robotici. Posetioci će imati prilike da saznaju šta sve rade mladi iz Srbije na polju robotike, kakve robote prave za Eurorobot takmičenje, šta je Eurorobot i Eurorobot junior takmičenje i još mnogo toga. Ovom prilikom biće omogućeno i druženje sa robotima koji će posetiocima otkriti šta sve znaju da urade, dok će neki čak odmeriti snage na terenu. U Negotinskom domu kulture u sredu 18. novembra od 20 časova nastupa Beogradsko dramsko pozorište sa predstavom Let iznad kukavičijeg gnezda u režiji Žanka Tomića. Ova drama napisana je 1962. godine, a prvo izvođenje je imala 1963. godine na Brodveju. U izvođenju Beogradskog dramskog pozorišta Let iznad kukavičijeg gnezda doživao je premijeru 2005. godine, a glavna uloga je dodeljena Draganu Bjelogrliću. U predstavi igraju i Milorad Mandić Manda, Slobodan Bodaninković, Milan Čučilović, Daniel Sić, Feđa Stojanović, Marko Živić, Srđan Dedić i mnogi drugi istaknuti glumci Beogradskog dramskog pozorišta. U sredu nas u istočnoj Srbiji očekuje magla i dnevna temperatura od oko 17 stepeni. Sledi detaljna vremenska prognoza. U sredu će u većem delu Evrope biti pretežno oblačno sa kišom i pljuskovima, dok se susnežice i sneg očekuju na zapadu Skandinavije i u Rusiji. Na jugu Evrope i na Mediteranu sunčano i veoma toplo. Na Balkanskom poluostrvu u sredu jutro vedro i sveže, ponegde sa kratkotrajnom maglom. Prepodnevom u severnim i severozapadnim, a sredinom dana i u centralnim predelima prolazno umereno na oblačenje, dok će posle podne biti sunčano.
U Srbiji u sredu pretežno sunčano i dalje veoma toplo za ovo doba godine. Samo se pre podne i sredinom dana sa severa očekuje prolazno umereno na oblačenje, ali će se zadržati suvo vreme. Minimalna temperatura od 2 na jugu do 10 na severu Srbije, maksimalna dnevna od 17 do 23 stepena. U istočnoj Srbiji u sredu magla, duvaće slab zapadni vetar, minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna 18. U četvrtak i petak sunčano vreme. Bilo je ovo sve što smo pripremili za vas u ovom izdanju Infobloka. Hvala na pažnji i poverenju. Ostanite uz naš kanal.